Poštovani gledalci, ponovo smo sa vama. Vrijeme je za temu jutro. Ovoga jutra razgovarat ćemo o dosadašnjem radu specijalnog državnog tužilaštva. Podsjetit ćemo naše gledalce da se mogu uključiti u našu temu slanjem poruke na Viber broj 068-838-353. Naši gosti ovoga jutra su programska direktorica Adria TV, Rajka Ričević. Dobro jutro i hvala vam što ste sa nama. Dobro jutro i hvala na poziv. Također je sa nama i advokat Mitar Šušić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i hvala na poziv. Predsjednik Prave Crne Gore Marko Miločić, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, krenut ćemo, gospođo Rajičević, od vas. Vidimo toliko optužnica i nekako dolaskom novog specijalnog državnog tužioca gospodina Novovića pokrenuto. Kako komentarišete do sadašnji rad specijalnog državnog tužilaštva? Pa mislim da je prije par dana upravo se napunila godina dana od koje je izabran novi specijalni državni tužilac. Pravo da vam kažem, možda neko bi rekao da je rano za procjene, neko već da je kasno, ili su, jer su s jedne strane bila ogromna očekivanja, a sa druge strane jedan dio javnosti smatra da ona baš i nisu ispunjena. Opet, ako pogledamo koliko je bilo akcija u međuvremenu onih za koje su se u prethodnom periodu također očekivala da se dese, a nisu, onda bi se moglo reći da ti rezultati nisu loši, da treba još dati vremena i pratiti kako će se dalje odvijeti, hoće li nastaviti da se sprovode i akcije i pokreću predmeti ili će da stagnira. To je nešto što ćemo morati da pratimo, ali u svakom slučaju dosadašnji rezultati nisu loši. Da li smatrate da je ovo tek početak rada specijalnog državnog tužilaštva, da će ovdje biti još mnogo ovih, da se tako izrazim, tektonskih poremećaja upravo u tužilaštvu? Ja se iskreno nadam, s obzirom da evo, svi znamo da ko je u ovom prethodnom periodu došao pred lice pravde, odnosno krenuo da izlazi pred lice pravde, jer to je nešto što je u toku i od predsjednika sudova, privrednog, vrhovnog, policijskih, visokih funkcionera i službenika, tako da prosto to neko vrzino kolo možda je počelo polako da se pokreće u nekom boljem pravcu, odnosno očekivanom pravcu. Gospodine Šušić, evo čuli smo gospođu Rajičević, podijeljena su mišljenja i bila su različita očekivanja. Kakva su po vama bila očekivanja i da li su do sada ispunjeni neki kriterijumi od vas kao sa strane advokata? U svakom slučaju očekivanja javnosti su bila da se promijeni jedan diskurs koji je specijalno državno tužilaštvo u prethodnom periodu zavrijedilo za sebe od strane javnosti. Dakle, u onom prethodnom periodu specijalno državno tužilaštvo je bilo organ koji dominantno goni političke protivnike, koji goni, ne znam, sobarice koje opljačkaju određene ljude itd. Dok su oni slučajevi koji su zavređivali svakako lupu javnosti i koji su trebali da budu predmet interesovanja tog tužilaštva, obično ili dugo držani u fiokama ili prosleđivani nekim nižim, da tako kažem, tužilaštvima koje bi konstatovala zastar i tako dalje. Sjetimo se slučaja Limenka koji je bio pred specijalnim državnim tužilaštvom u negdje ranijem periodu i specijalno državno tužilaštvo je konstatovalo da tu nema dijela iz oblasti organizovanog kriminala i korupcije, već da se eventualno radi o nekom dijelu iz nadležnosti osnovnog tužilaštva, a osnovno tužilaštvo je sticajem okolnosti u tom predmetu moglo samo da konstatuje zastaru, dok sa druge strane jedna potpuno, da kažem, obična krađa je preuzeta u nadležnost specijalnog tužilaštva samo zato što je oštećeni bio sa druge strane brat aktuelnog predsjednika Crne Gore. Takav diskurs je promijenjen i to je ono što je najbitnije. Dakle, u ovom sadašnjem periodu od specijalnog državnog tužilaštva ne očekujemo takve postupke, očekujemo postupke u kojima su građani i država oštećeni za više milijonske iznose, gdje su pojedinci kompromitovali važne državne funkcije, pa se, eto, sticajem okolnosti u prethodnom periodu u pritvoru našlo više lica koja su u onom prethodnom periodu obavljala veoma važne državne funkcije. Tako je predsjednik Privrednog suda, predsjednica Vrhovnog suda i tako dalje. Bez neke želje da bilo koga lično etiketiramo dok to ne dobije konačni epilog na sudu. U svakom slučaju je prilično očigledno i javnosti, i stručno i laičkoj da je specijalno državno tužilaštvo u periodu zadnjih godinu dana uspjelo da promijeni taj narativ, tu sliku o sebi kao jednom organu koji služi za obračun sa političkim neistomišljenicima i za pokrivanje određenih afera.
Kakvi će biti konačni rezultati tog tužilaštva zavisi od toga koliko smo mi svi kao društvo spremni da mu pomognemo i u pogledu kadrovskih i svakakvih drugih resursa, a naravno i u zavisnosti od toga koliko sud bude spreman da te optužnice koje specijalno državno tužilaštvo bude podnijelo, da ih blagovremeno obradi kroz sudski postupak i da iz toga izađe na neki način koji bi bio adekvatan u skladu sa slobodnim sudijskim uvjerenjem. O tome je važno voditi računa zato što su, to sam više puta do sada naglašavao, ali ne znam ni koliko nam je tu pri postojećim zakonskim okvirima Zakona o državnom tužilaštvu i Zakona o specijalnom tužilaštvu i Zakona o sudovima u konačnom, koliko nam je tu zakonodavni okvir širok, odnosno uzak, kadrovski potencijali i specijalnog tužilaštva i suda koji će suditi te optužnice su veoma, veoma ograničeni. Dakle, u specijalnom tužilaštvu imamo jedan veliki broj naslijeđenih službenika i tužilaca iz onog prethodnog perioda, i mi u zadnjih godinu dana nismo vidjeli da oni imaju aktivnih predmeta. O kadrovima bih da govorimo nešto kasnije, da ostavimo konkretno prostor za kadrove, da ovaj krug prvo završimo sa uopštenim komentarisanjem. Okay, slažem se, samo eto, ukazujem na to kao segment koji može biti problematičan i zbog čega se može stvoriti utisak javnosti o nekoj neefikasnosti, a zaista nije lako se boriti sa 3-4 čovjeka protiv ogromnog nasljeđa u jasno. Svakako ćemo ostaviti kadrove da govorimo o tome. Gospodine Milačiću, kako vi komentarišete dosadašnji rad specijalnog državnog tužilaštva? S obzirom koliko je posla odlično, dakle koliko imamo kriminala u svim porama institucija, ovo je jedna velika stvar i ogroman iskorak za čitavu Crnu Goru. Građani su bili 30 godina gladni pravde i gladni boljeg života i prosperiteta. Mislim da to sve ide naprijed. Naravno, kao što je gospodin Šušić kazao, ne može se to tako brzo. Možete misliti kako su slabi kapaciteti tužilaštva, ali sada je ljekovito da pogledamo šta se onako bjelodano događalo uopšte kad govorimo o organizovanom kriminalu, a povod konkretno i ove emisije jesu upravo ova hapšenja i pomoćnika direktora uprave policije. Dakle, vi vidite šta smo mi imali. Mi smo imali policiju kao dio narkokriminalne bande. Ovih dana se malo po meni pominje Veselin Veljović. Govorimo o sadašnjem savjetniku kandidata za predsjednika države i aktuelnog predsjednika Mila Đukanovića. Dakle, taj čovjek je bio na čelu ove strukture upravi policije. Dakle, treba češće pominjati to ime. Dakle, ne samo gospodina Brđanina, što dio javnosti sada... Dakle, koliko ja shvatam sve ovo što se dešavalo sada, koliko sam shvatio, se dešavalo prije 2020. godine. Naravno, treba govoriti o odgovornosti svih, ali ja govorim o trodecenijskom režimu i onom što je bio kancer u najvećem periodu. Dakle, na čelu uprave policije bio Veselin Veljović. Dakle, kad govorimo o toj hobotnici, ispod njega bio gospodin Zoran Lazović. Dakle, on je bio verovatno zadužen na tom nižem nivou, operativno-kriminalnom nivou, sa svojim sinom koji je verovatno bio onda na nešto nižem nivou, a na čelu uprave policije bio Veselin Veljović. Sa druge strane, vi ste imali intimusa i velikog prijatelja gospodina Zorana Lazovića, a to je čuveni Milivoje Katnić, koji je dakle bio rezervisan u okviru te organizovane kriminalne bande za tužilaštvo, a iznad njega gospodin Stanković koji je bio vrhovni državni tužilac. Na čelu svega toga je bio i sada jeste Milo Đukanović. Dakle, mi govorimo o jednoj najmonstruoznijoj priči. Ja sam podnio i krivičnu prijavu prije nekoliko godina dok je na čelu specijalnog državnog tužilaštva bio Milivoje Katnić. Znao sam šta mogu da očekujemo od te krivične prijave protiv Zorana Lazovića. Upravo u trenucima kada smo saznali da je Belivuk, Miljković i ta ekipa ubica iz Srbije nesmetano prolazila i dobijala otvorena vrata od strane Lazovića, Veljovića i ekipe. Naravno, Katnić i specijalno državno tužilaštvo su odbili tu krivičnu prijevu. U svakom slučaju, specijalno državno tužilaštvo je krenulo dobrim putem. Međutim, ovo što mi danas čitamo, iako pohvaljujem i svaka čast na tome, su obični
pioni ili u političkom ili u operativnom, pa čak i u ovom kriminalnom smislu. Dakle, mi treba da postavimo pitanje i građani da postave pitanje kad govorimo o ovoj temi, recimo sada, ko je savjetnik Mila Đukanovića? Dakle, sada, evo povezat ću i završavam time, iako ovo nije dio naše teme, ali da kažem i to, pošto je direktno vezano, građani koji glasaju Đukanovića glasaju indirektno i njegovog savjetnika, a to je Veselina Veljovića. Na taj način svaki građanin koji glasa Đukanovića glasa i Lazovića, glasa i ovog Kneževića, glasa i Katnića, ali glasa i Belivuka. Ja sam Katniću tada rekao, i sad želim to da ponovim, sada je to sve bilo danije u Skupštini Crne Gore kada sam rekao, pa se on pobunio u tom trenutku, da sam rekao da je njegova odgovornost u toj kriminalnoj organizovanoj grupi mnogo veća od Belivuka. Tada se to mnogima učinilo kao oštro i kao grubo, ali ja i sad želim to da ponovim. Dakle, riječ je o običnim likvidatorima koji trebaju da budu u zatvori i da dobiju najstrožije kazne. Ali ti ljudi ne bi mogli to da rade ni u Crnoj Gori, ni bilo gdje na svijetu da nisu imali, sad da vidimo, institucionalnu zaštitu na najvećem nivou u državi od strane specijalnog državnog tužioca, od strane vrhovnog državnog tužioca, od strane direktora uprave policije i od strane predsjednika ili premijera. Sve to u narednom periodu, i tu zaista završavam, mora da izađe na kraj i prosto mora da doživi procesuiranje. Prije svega, mi moramo ovdje 2. aprila da politički rišemo pitanje Mila Đukanovića, a nakon toga moramo pravosudno također da rišimo pitanje Mila Đukanovića. I čitave ove, moram biti direktan, čitave ove bande koja je za naš novac, dakle za novac poreskih obveznika, otimala ljude, kidnapovala, maltretirala, mučila i ubijala ili prosljeđivala konkretnim ubicama koji su to završavali i radili. Gospodine Šušiću, hoćete da se nadovežete? Samo kratko, u vezi ovog što je gospodin Milačić rekao, da je prije svega potrebno političko rješenje pitanja. Iako mi jutros govorimo o jednoj pravnoj temi, sve je politika. Dakle, sve proizilazi iz jednog političkog prvo odnosa društva, kompletnog naroda prema određenim pojavama. Mi smo kao društvo imali tolerantan odnos prema kriminalu jako dug period. I tek kad je taj kriminal počeo da nas boli i počelo da to osjećamo na svojoj koži i u dijelu ekonomskog stanja građana i u dijelu likvidacija koje su počele da se dešavaju na ulici gdje smo morali da pazimo gdje parkiramo automobil, i tada je tek kriminal nas kao društvo dozvao pameti i zaključili smo da moramo izaći iz toga. Crna Gora je, kao i sve republike bivše Jugoslavije, imala tu neku čudnu simbiozu kriminala i onih službi bezbjednosti. Međutim, sve države bivše Jugoslavije su na neki način uspjele da iskontrolišu kriminal i da ga ostave, da kažem, u podzemlju, da kriminal ostane podzemlje, a u Crnoj Gori je na neki čudan način to sraslo i zaista se postavilo kao pravo pitanje da li ova država ima mafiju ili mafija ima neku svoju državu. Kada vidimo ove posljednje akcije gdje vidimo da su pojedini pripadnici kriminalnih struktura koje su vezane za Crnu Goru obavljale kriminalne poslove na svjetskom nivou, zaista se nameće sam po sebi zaključak da smo mi kao društvo bili do te mjere tolerantni prema kriminalu i kriminalizovani na nivou institucija da je zaista mafija imala državu. Proces ozdravljenja je sigurno spor i sigurno će biti bolan. Ne znam da li smo mi došli već do neke značajne tačke, jer sve ove akcije koje se sad sprovode mogu imati samo jedan tako fenomenološki oblik, samo u pojavnom obliku da se realizuju, ako to ne bude rezultiralo konačnim oduzimanjem imovine, konačnim kaznama. Dakle, mi sad imamo nešto što se javnosti sviđa zato što se sa nečim krenulo. Međutim, ako to ne rezultira u konačnici osuđujućim presudama, mi ćemo imati samo kontraefekat kao što smo imali u brojnim ranijim slučajima i u onom ranijem sistemu. Ne znam, imali smo slučajeve. Dakle, da ne bude kao što je gospodin Knežević kazao, sportski ribolov. Pa ne samo sportski ribolov je jedna disciplina koja nije toliko opasna. Mnogo opasnije je uhapsiti jednu kriminalnu grupu, stavljati im na teret nešto mnogo strašno, a nemati adekvatne možda dokaze za to i da onda kroz par godina ta kriminalna grupa bude oslobođena. Mi im platimo te troškove postupka koji su međuvremenu nastali i sve ono što su oni stekli na taj način legalizujemo. Kroz sistem smo legalizovali, tužili, optužili, oni dokazali da su nevini i mi smo onda
Mi smo onda poslali poruku društvu opet da se kriminal isplati. Zato kažem da su oni resursi kojima sam govorio i kojima kao društvo moramo snadbiti ove organe koji su pokazali spremnost da makar nekog uhapse i procesuiraju, da ako to izostane, bojim se da možemo imati kontraefekat svega ovoga što se sad čini kao dobar put. Gospođo Rajičević, da li vi smatrate da mi imamo pravosuđe koje može da iznese ovakve optužnice i ovakve slučajeve? Ili su pravosudne institucije možda u nekom dijelu i dalje zarobljene? Pa, gospodin Milačić je upravo o tome govorio, o tom institucionalnom nivou. Jasno, kakva je situacija danas? Pa danas možda bi više gospodin Šušić mogao o tome da priča. Iz mog ugla svakako nije, još sistem nije dovoljno ni transparentan, niti smo promijenili način na koji smo do sada funkcionisali. To je najveći problem. Džaba vi imate specijalnog tužioca koji će da pokrene određene slučajeve, ako vi s druge strane nemate sudstvo koje je spremno da te slučajeve isprati na način na koji treba. I to je ono nešto što je povezano. Prosto ne može jedno bez drugoga da se radi. Bez podrške jedne drugih. A meni se čini, ukoliko ostane na ovom nivou, da će toga faliti. Mi smo imali slučaj gospođe Medenice kada je viši apelacioni sud, produžit ćemo pritvor, nećemo produžiti pritvor, ko hoćemo, nećemo i tako dalje. Jel nam to govori da i dalje nemamo oslobođeno pravosuđe? Nama činjenica da su nam predsjednici sudova završili u zatvoru najviše govori o čitavom sistemu, čitavom sudstvu dosadašnjem. Ajde da možda je pregrubo reći čitavom, ali jednom većem broju. A, na primjer, šta nam govori to da specijalni državni tužilac, gospodin Novović, pokrene optužnicu i protiv svog kolege iz kancelarije, vjerovatno, gospodina Saše Čađanovića? E, to je već pokazatelj da se negdje krenulo u dobrom pravcu. Jer ako imate situacije na koje se upozoravalo, pa već sada godinama, da na spregu upravo kriminala i ljudi iz tužilaštva i sudstva, to je onda dokaz da se ide u pravom putu i da negdje mogu ljudi da se nadaju da će pravda, jako je spora, nekad postati stvarno biti dostižna. Imamo gospodina Novovića koji pokušava da riješi sve ove slučajeve i onda prvi saradnik mu bude uhapšen. Koliko je teško da sve to radi sam? Jer ako mu je prvi saradnik uhapšen, teško da ima povjerenje u ostalo. To je već sad u gospodina Novovića i formiranje njegovog tima. Ja sam negdje nedavno pročitala da gospodin Novović u svom timu ima među novim članovima ljude iz Agencije za nacionalnu bezbjednost koji u prethodnom periodu nisu baš slovili na osnovu informacije iz javnosti. Ja neke druge podatke nemam, naravno. Nisu baš slovili za tolike profesionalce. Recimo, to su ljudi koji su blokirali ulaz u Crnu Goru upravo ljudima, s druge strane, po političkoj osnovi. Ako imate sve te podatke, onda prosto negdje uvijek imate tu sumnju da ni taj sami tim specijalnog tužioca neće biti onakav kakav makar javnost očekuje i čemu se nada. U svakom slučaju to je nešto što se prati i što ćemo gledati i na osnovu konkretnih primjera znati da li je to tako ili nije, da li će gospodin Novović i u nekom budućem periodu, ukoliko se desi da u njegovom timu ima ljudi koji, kako su to neki naši političari nazivali, trulim daskama, da će se obračunati sa njima. U svakom slučaju mislim da su i kadrovski, a bogami i tehnički kapaciteti specijalnog tužilaštva nedostajući za sve ono što mi imamo u Crnoj Gori. Naročito ovo da imamo podatak, imamo 11 kriminalnih grupa u Crnoj Gori. Da imate konstantnu povezanost policajaca, sudija i kriminalaca. I da prosto ukoliko stvarno to krene da se raščišćava, tu će trebati mnogo, mnogo i kadrova, a s druge strane i tehničke podrške da se sve to negdje istjera do kraja. Gospodine Šušiću, evo vrijeme da govorimo o kadrovima. Kako vi komentarišete upravo nedostatak, možemo slobodno tako reći, kadrova u specijalnom državnom tužilaštvu i koliko je teško danas u ovom sistemu okupiti objektivan tim koji će da ovakve slučajeve iznese do kraja? Veoma je teško i pokušat ću da to objasnim ovako čisto sa ovog operativnog nivoa, sa nivoa zakonske regulative i kako to u praksi izgleda. Dakle, specijalno državno tužilaštvo
je isti onaj organ koji je bio i u prethodnom periodu kada su se uočavale sve ove negativne pojave o kojima smo govorili. Kada je izabrano novo rukovodstvo specijalnog državnog tužilaštva, tu smo imali samo jednog tužioca koji je novi, koji je imenovan na tu funkciju sa ogromnim očekivanjima javnosti od njega, to je glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Svi ostali tužioci u tom tužilaštvu, uključujući onog tužioca koji je uhapšen i koji je sada u pritvoru zbog zbog osnovane sumnje da je sarađivao sa kriminalnim klanovima, svi ti, dakle, tužioci su bili dio onog starog tužilaštva, onog specijalnog tužilaštva prije tog perioda. I mi imamo prilike da vidimo da tih tužilaca nema u ovim predmetima koji se sada realizuju. Dakle, da sve ove predmete koji sada doživljavaju svoju realizaciju vode tužioci koje je tužilac Novović doveo iz drugih tužilaštava nakon svog imenovanja. To se radi na jedan način koji nije potpuno predviđen zakonom. Dakle, zakon je predvidio broj tužilaca u specijalnom državnom tužilaštvu ili neka već odluka tužilačkog savjeta, sad nisam siguran, uglavnom imamo limitiran broj. Mislim da je to 12 ili 10 ili već neki sličan broj. Taj broj je uglavnom popunjen ovim starim kadrovima od kojih nemamo rezultata, niti smo ih imali negdje u prethodnom periodu, niti ih imamo danas. Dakle, postoje neki ljudi tamo koji tu čekaju penziju i to je možda legitimno sa njihove strane, ali je malo apsurdno. Ali završe u pritvoru i slobodno je radno mjesto, pa... Da, ali u svakom slučaju imamo 3 do 4 tužioca koji rade sve ove predmete koje su sad aktualni. Dakle, od slučaja Jovanića, Medenice, Klanova i tako dalje, sve se to obrađuje od strane nekoliko državnih tužilaca. Sad, iza državnih tužilaca bi trebao da stoji čitav jedan tim ekonomskih stručnjaka, finansijskih, informacionih i tako dalje. Nisam siguran da specijalno državno tužilaštvo raspolaže sa nekim zavidnim brojem takvih ljudi. Koliko bi nama ljudi trebalo za takve slučaje? To je već pitanje za glavnog specijalnog tužilaca i za tužilački savjet koji bi trebalo to da na nekom operativnom nivou razrade i da zahtijevaju takvu zakonsku izmjenu da bi se to realizovalo. Ali u svakom slučaju nekoliko državnih tužilaca ne može da radi na tim slučajima? Mislim da ne, jer osim toga što imaju naslijeđen loš renome kao tužilaštvo, oni imaju naslijeđene predmete. Dakle, sve te predmete koje je prethodno tužilaštvo formiralo na bazi raznih interesa, to tužilaštvo ne može prosto odstraniti i reći sad se mi bavimo ovim stvarnim, nego kao profesionalac morate izaći iz tih predmeta na neki zakonit način, pa čak i iz predmeta državni udar, za koji su svi manje više u državi vrlo dobro svjesni šta znači i šta je značio. Specijalno državno tužilaštvo ne može taj predmet onako kako bi možda zasluživao da ga tretira, da ga potpuno odbaci ili šta znam, već mora. Podnijeli smo optužnicu, moramo tu ostati ili se povući kad budemo imali dovoljno razloga. Dosta je takvih predmeta i dosta su tužioci zatrpani takvim predmetima koji su naslijeđeni iz prethodnog perioda. Mora se izaći na neki način iz te priče na zakonit odnos. Da li tužilaštvo ima pravo i mogućnost da otvara već zatvorene predmete? Pa ima i rezultat toga su hapšenja koja su bila u prethodnom periodu. Tužilac gospodin Čađenović koji je uhapšen je zatvorio te predmete nalazeći da tu nema ni osnovane sumnje, ni osnova sumnje da je... Konkretno govorimo o policijskim... Da, o policijskim službenicima kao pripadnicima organizovane kriminalne grupe. Taj predmet je bio zatvoren i arhiviran. Čini mi se u januaru prošle godine, je li tako? Tako je, ali mogao je biti bilo kad, tako da tužilaštvo može u okviru toga. Tu nemamo tu situaciju kao što imamo ako dođe do sudskog postupka pa se neko oslobodi. U tom slučaju u pravilu ne bi trebalo da postoji mogućnost da se mimo nekih novih dokaza otvara taj predmet ponovo jer bi to bila presuđena stvar. A tužilaštvo na nivou svojih operativnih aktivnosti može u jednom trenutku da kaže ovdje nema ništa pa u sljedećem trenutku da opet to pokrene. Zato sam i naglasio da nam ne smije fokus biti samo na tužilaštvu. Jer ako tužilaštvo dođe do optužnica, evo već smo podigli, već imamo optužnice u nekoliko slučajeva, i te optužnice dođu do suda, a sud nema adekvatne kapacitete i kadrovske i organizacione da takve predmete iznese i efikasno presudi, onda možemo doći u opasniju situaciju nego da tužilaštvo zatvori neki predmet pa ga ponovo otvori. Dakle, ako sud uzme neku optužnicu,
pa je sudi 20 godina. Bez epiloga nekog. Bez epiloga, onda smo sve džabe radili. A bojim se da je sada situacija u sudu koji treba da sudi te predmete, ne ničijom krivicom, već prosto sistemskom jednom postavkom, takva da ne znam kako će se oni nositi s ovim predmetima. Zato što sve ove predmete treba da sudi vijeće, specijalno vijeće Višeg suda za organizovani kriminal koje broji 6 ili 7 sudija, pri čemu mnogi od njih moraju da se izuzimaju jer su odlučivali ili o pritvoru ili o kontroli optužnice i onda to obično dođe do jednog sudije. Dođu da samo jedan sudija od čitavog tog vijeća može da sudi taj predmet. I onda imamo situaciju da je tu veliki broj optuženih, veliki broj advokata, veliki broj dokaza, nekoliko faktora koji utiču da to suđenje može da bude složenije i u nekoj fazi da taj sudija mora biti izuzet zbog raznih razloga. Dođemo u situaciju da sve mora krenuti od početka, da ne znamo ni ko će suditi, tako da ne vidim ni da je rješenje u nekom sad povećavanju specijalnog odjeljenja na veliki broj sudija, jer zašto će nam onda redovni sudovi ako ćemo sve da specijalizujemo, ako će sve da radi specijala, što rade redovni sudovi? Već možda bi rješenje bilo u ustanovljavanju generalne nadležnosti Višeg suda u Podgorici za sva ta krivična djela iz oblasti rada specijalnog državnog tužilaštva. Ne znam da li tu ima neke potrebe za specijalizacijom, osim što se na taj način sužava broj ljudi koji mogu aktivno da rade na predmetima, što se ograničava kapacitet suda, što se na određen način usložnjava postupak, a ne vidim neku potrebu za tim. Evo, samo kao interesantan podatak mogu reći da jedan predmet iz nadležnosti specijalnog državnog tužilaštva pred Višim sudom u Podgorici je u fazi kontrole optužnice već 4 godine. To je predmet u kom postupam kao branilac. Dakle, već 4 godine sud nije uspio da potvrdi optužnicu koju je tužilaštvo podnijelo negdje u nekom prethodnom periodu. A kad će taj postupak da se završi? Dakle, to su onda decenije praktično, ako idemo tom analogijom. Gospodine Milačić, imamo pitanje za vas od našeg gledaoca još nakon vašeg prvog izlaganja. Zašto Milačić ne šalje jasne poruke da će tražiti odgovornost od Đukanovića? Jasno je da su oni njegova partija zaštitnici kriminala. Moja partija? Eto, tako piše. Đukanovićeva partija. Pa ja sam to upravo i rekao. Vjerojatno možda nije detaljno propratio, ali u svakom slučaju ako neko šalje te poruke, ja ih šaljem. Generalno, Đukanović je na čelu svega ovoga, to svi mi dobro znamo. I dok Đukanović ne bude procesuiran za desetine i stotine afera i odgovornosti komande i svake druge za sve ove ljude, ovdje neće biti u potpunosti zadovoljena pravda u Crnoj Gori. Dakle, ja želim da ponovim da su sve ove stvari koje se dešavaju i koje radi specijalno državno tužilaštvo na čelu sa glavnim specijalnim državnim tužiocem gospodinom Novovićem velika stvar, veliki civilizacijski iskorak u Crnoj Gori. Na nama političarima je da obezbedimo političku stabilnost koje nije bilo u prethodnom periodu, makar u prethodnih nekoliko mjeseci. I to je vrlo važno za rad svih institucija u Crnoj Gori, a naročito, iako je to odvojena grana vlasti, govorimo o pravosuđu i tužilaštvu, naročito za upravo te grane vlasti. Jer možete misliti vi kako se osjeća neko ko, ajde da kažem ovako žargonski, koji udari na organizovani kriminal, i to onaj najžešći, a koji možda razmišlja da će se taj kriminal zbog nekih političkih turbulencija za koji mjesec vratiti na vlast. Govorim teoretski. Međutim, srećom mi dolazimo i idemo ka političkoj stabilnosti i to mnogo većoj političkoj stabilnosti nego 30. avgusta 2020. godine. Prema svemu sudeći i prema ovome što će se desiti 2. aprila, a nakon toga i 11. juna, u Crnoj Gori vlast, to jest ova 30-avgustovska većina, uključujući i novi pokret Evropa Sad, neće imati prednost u odnosu na DPS i njihove satelite kao što je sada slučaj u jednom poslaniku. Ja se izvinjavam, upravo na gledalac piše da moja greška da kaže da Milatović ne šalje jasne poruke da će tražiti odgovornost Đukanovića i da je DPS zaštitnik kriminala. I da li tako hoće da privuče glasače DPS-a? Pa dobro, on je više puta rekao, više puta je nazvao Đukanovića, koliko sam čuo, nepomenikom. Mislim da dovoljno, da dovoljno govori šta misli o Đukanoviću. Ali samo da završim dakle, ovu priču, dakle, pošto u sred rečenice, dakle, sada će ta razlika biti, siguran sam, možda i 10 poslanika
na konto upravo pobjednika 30. avgusta i Evrope sad. Zašto ovo govorim? To će definitivno da da političku stabilnost, da stabilizuje Crnu Goru i da da vjetar u leđa ne politički i partijski, da se razumijemo pravosuđu i gospodinu Novoviću, nego prosto da osjeća stabilnost, da može prosto čovjek da radi, da ne razmišlja o tome da li će doći do nekih promjena za mjesec, dva ili slične stvari. Samo da kažem dodatno, da ponovim ono što sam rekao i da se nadovežem na ovo pitanje gledaoca koji je napravio dopunu, vidim da detaljno prati, da ga pozdravim zbog toga. Dakle, kada ste vi imali takvu mrežu koja po meni nije viđena ne u Evropi, nego u svijetu u komparativnoj praksi, vi morate da imate da uložite nadljudske napore. Potpuno saglasan sa mojim sagovornicima o tim slabim kapacitetima, kakvi će oni biti u Crnoj Gori, kada mi nismo imali specijalno državno tužilaštvo, nego smo imali, ponavljam, dio narkokartela koji je bio zadužen za tužilaštvo, kao što smo imali u sudstvu na čelu Vesna Medenica. Neka me tuže slobodno, nemam nikakav problem sa time, sad je da kažem sve to oslobođeno, ali dakle ja iznosim svoj lični i politički stav. Dakle, na čelu sudstva smo imali gospođu Vesnu Medenicu, dakle, koja je bila krilo u sudstvu kad govorimo o tome. Sad zamislite vi kako je sve to teklo, čisto da to kažemo. Zamislite vi sad kako je ulazio, recimo, u njihovu luku, bar koji su oni kontrolisali neki tovar kokaina. Dobar dan, izvolite, tu ste, ti si taj, ja sam taj, daj. Unosi se bez problema. Policija, ova policija i ovi timovi onda to prenose normalno. Dakle, bio je to čitav jedan monolit gdje je sav kriminal bio prosto u samo vrhu države. Govoriti o tome da Đukanović, koji je bio 30 godina alfa i omega političkih procesa, koji je intimus gospodina Lazovića, Veljovića, Medenice, Stankovića i ostalih, da on nije na čelu te priče, mislim da je to priča za malu djecu. E sad, kada će doći na dnevni red to ključno pitanje crnogorskog društva u 30 godina, a to pitanje se zove, dakle, procesuiranje Mila Đukanovića, mislim da to, jedan od ključnih preduslova za to jeste, ne i suštinski, ali bitan jeste da Đukanović prvo izgubi imunitet. On će imunitet prvi put poslije 30 godina, jer imao razne vrste imuniteta, izgubiti 2. aprila. Dakle, ili u periodu, sad ne znam, proceduralno kada se završe izbori, pa koliko dana poslije toga. Dakle, nakon toga ja mislim da će biti očekivanja veća, očekivanja naravno i gospodina Novovića, ali samo da podsjetim, recimo u Italiji, kada ste imali rad tužilaca Falcone i Borsellinija, koji su ubijeni, ne bilo primijenjeno u Crnoj Gori, oni su napravili jednu situaciju i formirali su jednu vrstu, da kažem, tog pravosudnog procesa koji se zvao maxi proceso. Dakle, oni su u jednom trenutku pohapsili oko 400 ljudi, čak su imali specijalnu, dakle, napravili su specijalnu, kako se to kaže, ili da li sudnica ili prosto prostoriju koja je bila, i ta fotografija može svako da pogleda, da vide kako izgledalo kada se oko 400 ljudi nađu iza rešetaka na jednom mjestu gdje se vodio jedan proces. Ja sam davno rekao da nama treba nešto kao taj maxi proces u Crnoj Gori. Gospodin Šušić je govorio o prednostima i manama upravo nekih takvih varijanti i da li da se specijalizuju određena sudovi i slične stvari, ali u svakom slučaju mi moramo praviti neke vanredne korake. Ako želimo da ubrzamo sve ove procese, a definitivno da moramo u nekom obimu, s obzirom na ove kapacitete, mi moramo razmišljati i malo originalnije da i političke elite razmišljamo možda i promjeni određenih zakona, da na taj način pomognemo tužilaštvu i sudstvu, da bismo napravili elementarne preduslove da se procesuiraju svi ovi ljudi. Možete misliti vi koliko ima ljudi za procesuiranje u samom tom tužilaštvu. Čađenović je trenutno tamo. Ali dakle, Čađenović nije bio, dakle, nije bio izuzetak u toj priči i nije sigurno bio jedini. Naravno, raditi tako, u takvim okolnostima, mogu misliti kako je gospodinu Novoviću, da on radi maltene sa svim tim istim ljudima, on je vrlo ograničen. Meni je drago što mi dobijamo... Želja postoji, ali mogućnosti su ograničene. Naravno, mogućnosti ograničene i na nama, na čitavom društvu, naročito na nama političarima, jeste da stvorimo institucionalne, zakonske,
preduslove da pomognemo u tome, jer je to čovjek koji radi u... Pa vi ste vidjeli, nedavno je bilo na jednoj televiziji kako izgleda prosto sve to, na koji način se sve to izvodi. Vidjeli smo u suštini da nam je jedan policajac za jednu osobu za hapšenje, nego nemam još mnogo vremena, a želio bih još jedan krug pitanja da postavimo. Evo, gospođo Raičević, govorimo konstantno o epilozima i načinima pokretanja optužnica. Imamo skidanje imuniteta poslanicima, Abu Dhabi fond, petlju na autoputu, gospodin Šušić je pomenuo i Limenku, još veliki broj afera. Kako komentarišete nedavnu aferu koja je pokrenuta u našoj javnosti upravo oko nabavke trajekta 30. avgust? Zar nije bilo negdje prečih slučajeva ili otkud sad ova afera, ako je tako možemo nazvati, u javnosti? Da, pa vrlo je teško da mi određujemo prioritete tužilaštvu i uopšte tim pravosudnim organima šta bi trebalo prvo, jer ako bismo mi bili ti koji određuju, evo recimo konkretno, ja mislim da bi na tom spisku prvo trebalo da se nađe porodica Đukanović. A ako ništa drugo, makar da se ispita imovina koju oni imaju i evo, od samih skupocjenih detalja koje vidimo na prvoj gospođi Crne Gore, koja nosi krst od 16.000 eura ili haljinu od 10.000 eura, nešto što apsolutno je nespojivo sa našom društvenom slikom i imovnom slikom društva. Juče je bio podatak da je preko 99.000 građana u Crnoj Gori živi od 5 eura dnevno. Sad, kad imate taj podatak da vam toliko ljudi živi, a da imamo činjenicu i da je svako treće dijete u zoni siromaštva, a s druge strane imate prvu damu Crne Gore koja nosi toliko skupocjene stvari, to je prosto nešto što bi svakom normalnom čovjeku bolo oči, pitali bi se ljudi zašto se to ne ispita. Zašto ne znamo odakle je sav taj novac? Ok, treba ispitati i nabavku trajekta koji je simbolično nazvan 30. avgust, jer ako su, da kažem, tekovine 30. avgusta te koje su, koje očekujemo su upravo da se ispita sve. Pa je li to nabavka i trajekta? Da li je trajekt nabavljen pod regularnim uslovima? Da li je taj tender bio kako treba ili nije? Da li je on stvarno plaćen 3 puta više ili nije? To je nešto što treba da se ispita. Ali a kako vidite upravo izjavu gospodina Mikelja koji kaže da upravo u toj borbi protiv privatnika, kada je država konačno vratila pod svoje, isplivala ova afera? Da li negdje mislite... Interesantno je da se nisu bavili upravo zašto je toliko dugo jedan privatnik imao pravo da koristi upravo tu trajektnu liniju, da su negdje država od toga imala, čini mi se, 45 centi. Evo sad nekako u moru informacija, ne mogu tačno se sjetiti, ali je država imala 45 centi od te trajektne linije po jednom prolazu, a sam privatnik je imao nekih 3,5 eura. E, to su te ogromne razlike koje očigledno nikoga do sada nisu zanimale. I vjerovatno je pažnja javnosti skrenuta na tu priču kada je nekome iz ruku oduzet monopol. Vjerovatno je i to dimenzija te cijele priče. Svakako treba sve ispitati, ali... Dakle, jedno preduzeće od javnog interesa je dato je u ruke privatnicima. Evo vidimo upravo da i braća Banovih danas su izašli sa podacima da je taj trajekt i njima nuđen po maloj cijeni. Da li mislite negdje da je upravo... ponude i potražnja, odnosno i naše komšije su primijetile situaciju koja je hitna bila za javno preduzeće Pomorski saobraćaj, da je upravo to diktiralo negdje cijenu ovog trajekta? Vrlo vjerovatno. Pretpostavljam da trajekt nije nešto što se može naći preko interneta pa za čas naručite nešto tako. Tako da vjerovatno ima u pozadini priču koja je slojevita. Tako da, ali svakako ja nemam informacije o tome osim ovo što pratim, a ovo što pratim jeste da imamo dvije strane te priče, jednu vrlo istaknutu, a to je upravo nabavka tog trajekta koja, kažem, treba da se ispita kao i svi ostali slučaji u Crnoj Gori. A sa one druge strane imate ekstremno bogaćenje jednog broja ljudi upravo vezano za trajektnu liniju i monopolistički položaj. Gospodine Šušić, kako vi komentarišete ovu nedavnu aferu? Upravo gospodin Mikelj je rekao da podržava odluku SDT-a i da treba sve da se ispita. Kako vi vidite ovu trenutnu situaciju i da li je specijalno državno tužilaštvo imalo negdje prije jačih i snažnijih afera koje je trebalo da se ispitaju i ponovo stave u žižu javnosti? Da, prvo moramo razdvojiti šta je to što imamo kao zvaničnu informaciju tužilaštva i šta je to što se pojavljuje kao neki spin u javnosti oko toga. Mi, čini mi se, u javnosti imamo informaciju da je specijalno državno tužilaštvo otvorilo postupak izviđaja u vezi kupovine trajekta. Postupak izviđaja u tužilaštvu postoji maltene o svemu onom što vi kao građanin dostavite
kao podatak tužilaštva. Dakle, vi sad uzmite pa pošaljite na mail tužilaštva da, ne znam, da je neko uključen u kriminal, specijalno državno tužilaštvo će u tom trenutku uzeti jedan poseban omot, vašu tu poruku staviti u taj omot i reći imamo predmet formiran povodom toga i taj predmet je u fazi izviđaja. To je zaista tako. Tako da ako je neko zainteresovano lice, možda neko kome je oduzeta ta monopolska pozicija, dostavilo neke informacije tužilaštvo je dužno da formira predmet i da kaže svakom ko se obrati sa zahtjevom o tom predmetu, da kaže da je predmet u izviđaju. Tako da tu ne postoji nikakva odluka tužilaštva. Nije tužilaštvo odlučilo, sad ćemo da vidimo to, nego je prosto neko dostavio informaciju, neko je u medije pustio informaciju, tužilaštvo je dužno da formira predmet i da taj predmet prođe kroz izviđaj i tek kad tužilaštvo donese naredbu o sprovođenju istrage ili o odbačaju krivične prijave ili neku službenu zabilješku kojom okončava taj predmet, tek onda možemo govoriti da je tužilaštvo odlučilo šta da radi s tim predmetom. Sve prije toga je bukvalno medijsko spinovanje šta vi želite da postignete u javnosti sa informacijama koje vam tužilaštvo mora dati onako oficijalno. Što se tiče samog slučaja, mislim da se u javnosti problematizovalo to što je ta kompanija koja je prodala Jadrolinija ADM Tours. Da, koja je prodala taj trajekt morskom dobru, taj trajekt u nekom ranijem periodu kupila nešto povoljnije. Prije svega tu treba vidjeti da li je neko od toga stekao neku protivzakonitu imovinsku korist. Dakle, da li ima korupcija. Ako tu nema korupcije, to može da bude samo loša trgovina. A možda ne mora da bude čak ni loša trgovina, jer je pitanje u kojem je stanju taj trajekt kupljen u prethodnom periodu, pa da li je ta firma nešto uložila u njega, recimo ako je zamijenila samo jedan motor na njemu, onda je njegova vrijednost sigurno 100.000 veća ili tako dalje. Tako da je, što se tiče te informacije, ne bih stavljao na teret sad da kažem tužilaštvu da su oni bili previše agilni u tom predmetu za razliku od nekih drugih. Oni su prosto reagovali na onaj način na koji ozbiljan državni organ treba da reaguje na svaku informaciju koja se pojavi u javnosti. Imaćemo epilog toga kad se prikupe sve činjenice i podaci. Tako da slažem se sa izjavom gospodina Mikelja da je to jedan modus po kojim treba da radi tužilaštvo i da će na kraju krajeva i njemu biti drago kad čitav taj postupak prođe kroz tužilaštvo i kad se utvrdi da je to sve zapravo bila vrlo vjerovatno reakcija onih koji su ostali bez monopolske pozicije, pa sad pokušavaju da nađu bilo koju temu za koju bi se mogli uhvatiti da problematizuju taj odgovoran odnos države, da jedan neograničen praktično resurs koji bez nekog velikog ulaganja služi za prikupljanje ogromnih sredstava, da ga izmjesti iz ruku privilegovanog privatnika i da u ruke javnog preduzeća. Gospodine Milačić, imamo još nekih 2 minuta. Vaš komentar na cijelu ovu situaciju oko nabavke trajekta 30. avgust. Da li vi vidite da je ovo na neki način čin protiv države? Pa, gospodin Šušić je sve lijepo rekao. Teško da bih mogao nešto tu originalno da dodam. U svakom slučaju, mi smo i decenijima tražili da kad neko podnese neku krivičnu prijavu ili bilo koju tužbu, da se postupa po tome. Pravo je Šušić. Ostalo je riječ medijskog spinovanja. Vi znate da su upravo oni mediji, portali koji su pod kontrolom prethodnog vlasnika, gospodina Bana, koji je u prijateljskim, vjerovatno i kumovskim odnosima sa Đukanovićem, onda stvorili famu i priču koja je čisto politička, čisto vezana za otimanje koji su oni imali svih tih godina od građana, a sad im je to prosto uzeto i legalizovano vraćeno državi. Dakle, njihov interes je bio prosto rečeno da se od toga stvori maltene, da je riječ o već presudi. U svakom slučaju, riječ je o elementarnom poslu svakog tužilaštva i Bogu hvala da je tako zbog svega ostalog. Dakle, građani podnose svakojake krivične prijave, naravno svim nivoima u tužilaštvu, pa i specijalnom državnom tužilaštvu. Ja sam pročitao izjavu gospodina Mikijelja, koji je pozdravio upravo to i mislim da je to pravi način. I na kraju krajeva, kada se sve to završi, a siguran sam da će se završiti povoljno po gospodine Mikijelja i po državu i po morsko dobro, da će najviše benefita upravo od pokretanja ili tog procesa, ako ga uopšte bude ili bilo svega ovoga, imati upravo gospodin Mikijelj, upravo morsko dobro. Zato i služi, prosto rečeno, tužilaštvo. Ako postoje neke sumnje, da se te sumnje nedvosmisleno odagnaju i to daje kredibilitet, to daje integritet i
tužilaštvu, ali i recimo u ovom slučaju u Morskom dobru i svakom onome, i samom gospodinu Mikelju i svakom onome ko se bavi javnim poslom, a koji je pod nekom, da kažem, lupom javnosti i sličnih stvari. U svakom slučaju, samo da kažem, opet je tu ista priča. Ovdje govorimo o onim strukturama koji su bile povezani 30 godina i nakačeni na Đukanovića. Jedan od takvih je ban koji se sada buni. Čuo sam da tamo sjedi, dobio sam informaciju blizu onog trajekta i broji automobile, pije kafu. Zaista je tako, vjerovatno da proprati situaciju i slične stvari, da vidi vjerovatno da prebroji koliko novca je zarađivao 30 godina, a sada ne zarađuje. Iako sad priča o nekoj demokratiji, reklo bi se da je to neki uzoran biznismen i slično, a čovjek je prosto to mogao da radi zato što je imao bliske prijatelje i bliskog prijatelja na čelu države. To vrijeme je prošlo i to treba svi da znaju, i ban i svi ostali, da je država iznad svega, da je država jača od mafije, da je država jača od tajkuna, bilo kog tajkuna, i da u službi naroda. Da, naravno, u službi naroda, a mi treba da se prosto potrudimo, svi građani ovdje, političari, javni djelatnici, samo da idemo i da budemo na tom putu ozdravljenja Crne Gore. Gospodo, hvala vam puno što ste bili ovoga jutra sa nama, što smo razgovarali o ovoj temi. Vjerujem da će biti prilike da se vidimo opet u studiju. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, pravimo kratku pauzu, a onda još jednom slušamo vijesti.